Poštovana braćo i sestre, ja sam Ismet Efendija Burajić iz džemata Liješnica kod Maglaja. Želio bih u svoje lično ime i u ime naših džematlija da vam čestitam mjesec Ramazan i putem ove televizije da vam zaželim puno zdravlja, sreće i rahatluka u mjesecu Ramazanu, da hajrli ispostite i obavite sve ramazanske ibadete i da sretni, radosni i veseli dočekate ramazanski bajram. Da vas Allah dželešanuhu nagradi svakim dobrom. Amin.